Sad ćemo slikom do koleginice Suzane Četković i ona ima u nastavku zanimljivu temu. Dobro jutro, Suzana. Dobro jutro, Majdo, tebi i našim gledalcima. Pa evo upravo vam prikazujemo kovanice od 2 eura. Pojavila se informacija da kosovskim kafićima kruže falsifikovane kovanice od 2 eura. Kakva je situacija kod nas u Crnoj Gori? Tamo piše i da su prilično realne, kao što ste mogli da pogledate i ovdje na mojoj ruci. Kako mi da ih provjerimo? Možemo li sami da utvrdimo? To ćemo u nastavku provjeriti. Naš sagovornik na tu temu, Danilo Tomčić, šef Nacionalnog centra za analizu kovanog novca Centralne banke Crne Gore. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Eto, kako mi možemo sami da provjerimo da li je kovanica falsifikat? Pa želio bih prvo da istaknem da je Crna Gora prepoznata kao jedan od najpouzdanijih partnera kada je u pitanju zaštite eura od falsifikovanja i da sve one aktivnosti koje se sprovode u zemljama EU se u potpunosti sprovode i za zaštitu eura od falsifikovanja se u potpunosti sprovode i u Crnoj Gori, što je prepoznato kroz poglavlje 32 finansijsku kontrolu. Koliko se kontrolišu često? Pa imamo posla svakoga dana. Mi u Nacionalnom centru za analizu kovanog novca. Moram da istaknem da sva ta zaštita je propisana kroz Zakon o centralnoj banci, kroz član 25, u kome stoji da su svi oni rukovaoci gotovinom koji primijete sumnjivi kako kovani novac, tako i sumnjive novčanice, su dužni da isti prijave Centralnoj banci Crne Gore, odnosno da ga pošalju na tehničku analizu. Isto tako i Centralna banka Crne Gore u svojim poslovima platnog prometa, ukoliko primijeti sumnjivu novčanicu ili kovani novac, dužna je da ga odmah povuče iz optica i privremeno zapljeni do tehničke analize. Propisana je tehnička analiza i u Centralnoj banci Crne Gore. Šta to znači? To znači da sav onaj sumnjivi novac koji stigne na analizu odrađuje se u Nacionalnom centru za analizu novčanica i kovanog novca i određuje se da li je kovanica ili novčanica autentična ili falsifikovana. Evo ono što možemo da vidimo, vi ste nam ovog jutra pripremili ovdje kovanice od 2 eura koje su trenutno problem, trenutno kruže. Kako da ih sami prepoznamo? Šta je to karakteristično za falsifikat? Po čemu se razlikuje od prave kovanice? Pa ovako, kada smo u posjedu neke sumnjive novčanice, treba obratiti pažnju na nekoliko karakteristika zaštite. Nekad je važilo pravilo kao kovanica se prepoznaje po zvuku. Evo, ovo je falsifikat, ali evo kako zvuči originalna kovanica. A opet, ovo je falsifikat. To je jako slično. Ono što možemo da primijetimo jeste da su ove novi falsifikati. Ove tri kovanice su originalne kovanice, ovo su falsifikati koji se jasno mogu prepoznati po boji, a ovo su falsifikati, da kažemo, novijeg doba, koji se uglavnom razlikuju po nepreciznoj izradi. Evo vidite u ovom dijelu koliko je neprecizna izrada i također po boji. Ali vaš najbolji prijatelj u kontroli kovanog novca je u suštini dobar izgled svjetlosti. Znači, uzmemo kovanicu i negdje na svjetlost malo pogledamo kako je... I siguran sam da će svako primijetiti da je ovo falsifikat, a da je ovo original. Je li do sada bilo slučajeva kruženja ovih kovanica kroz Crnu Goru? Koliko često se to dešava? Pa, u Nacionalnom centru za analizu kovanog novca prošle godine je otkriveno i povučeno iz opticaja, analizirano skoro 32.000 komada falsifikovanog kovanog novca, ali slična situacija je u svim zemljama Evrope, jer je fenomen falsifikovanja kovanog novca bilježi veliki poraz zadnjih nekoliko godina. Međutim, Centralna banka Crne Gore je prepoznata kao jako pouzdan partner i mi smo prva institucija van Evropske unije koja je potpisala sporazume sa Evropskom centralnom bankom i Evropskom komisijom kada je u pitanju falsifikovanje eura, zaštita od falsifikovanja eura, i moram istaći da sama ta saradnja je toliko dobra i kvalitetna da je Nacionalni centar za analizu kovanog novca prvi otkrio određene falsifikate u Evropi i na osnovu našeg izvještaja Evropska komisija je napravila klasu tih falsifikata za cijelu Evropu, odnosno obilježja tog novca. Može li se uopšte stati tome na kraju potpunosti? Može, naravno, uopšte nije alarmantna situacija u Crnoj Gori, ali recimo kad bi se otkrila ta, kao što je problem recimo na Kosovu, ukoliko bi se otkrila ta ilegalna kovnica, stalo bi se na put falsifikovanja, konkretno tog određenog falsifikata koji kruži
u toj zemlji. Je li kovanice teže, lažne kovanice teže otkriti nego papirne kovanice? Dajte nam malo savjeti. Pa možemo reći da je teže samim tim što je se na kovani novac obraća mnogo manje pažnje u odnosu na novčanice i uvijek se polazi od pretpostavke da se kovani novac ne falsifikuje, što smo vidjeli da nije baš tačno. A i karakteristike zaštite na kovanom novcu su mnogo manje, kao što je preciznost u izradi boja u odnosu vizuelni ti moment i reljef. Oni su mnogo manji, vizuelno manji u odnosu na, recimo, vodeni žig koji se nalazi na novčanici, na hologram i sl. Tako da možemo reći da... Pa i su to savjeti kada, eto, papirnu novčanicu dobijemo, kako nju da provjerimo? Uvijek treba obratiti pažnju na vodeni žig, na hologram, na zaštitnu nit i opet kažem, vaš najbolji prijatelj u tome je dobar izvid svjetlosti. Hvala vam najljepše na savjetima i na ovome što ste nam razjasnili. Molim. Eto, dakle, nadamo se da su vam ovi savjeti značili i da ćete provjeriti novac koji imate u novčaniku. Hvala vam što ste bili sa nama, što ste vidjeli kako smo mi to odradili. Majda, vraćamo se kod tebe.